Dobar dan i dobrodošli u ovaj video. Danas će biti riječ o gasnim zakonima. Da bi opisali gasove, neophodne su nam tri veličine, i to pritisak, temperatura i volumen. Te tri veličine možete sebi predočiti trokutom. To će vam pomoći da se kasnije sjetite zakona. Stavimo pritisak u lijevi ćošak, volumen u desni, a temperaturu u donji ugao. Kod gasnih zakona je bitno da znate da se uvijek jedna od ovih triju veličina smatra konstantom, to jeste nepromjenjivom veličinom. Prvi gasni zakon je Boyle-Mariotov zakon. Do prvih značajnih rezultata u proučavanju gasova došao je britanski hemičar Robert Boyle. Temelj njegovih eksperimenata je činio vremenski balon koji se prilikom dizanja u vazduh isteza, to jeste širi, kada se smanji atmosferski pritisak koji na njega djeluje. Na osnovu svojih zapažanja Robert Boyle je prvi ispitivao odnos volumena i pritiska. Za svoje eksperimente Robert Boyle je koristio cijev u obliku slova J, u kojoj se nalazio gas poznatog volumena iznad živnog stuba. Dodavanjem žive je došlo do povećanja pritiska koji djeluje na gas i on je konstatovao da se pri tome smanjio volumen gasa. Boylov zakon bi prema navedenom glasio: volumen izvjesne količine gasa pri konstantnoj temperaturi je obrnuto proporcionalan pritisku koji djeluje na gas. Ovaj postulat se matematički predstavlja sljedećom jednačinom: PV jest jednako konstantno. Prosto rečeno, ako se povisi pritisak koji djeluje na gas, smanji se volumen gasa. Ukoliko reducirate pritisak na gas, povisit će se njegov volumen. Bitno je znati da volumen gasa zauzima, to jeste ispunjava, čitav volumen posude u kojoj se nalazi, to jeste ravnomjerno se raspoređuje. Ovaj zakon je esencijalan za život. Koristimo ga uvijek kada udahnemo. Ovaj grafik pokazuje odnos pritiska i volumena. U sljedećoj tabeli su navedene neke mjerne jedinice za pritisak. Najvažnije su u svakom slučaju Pascal i bar. Drugi zakon je dobio ime po francuskom naučniku Guillaume Amonton. Kod ovog zakona je volumen gasa konstanta. Amonton je zapazio da kod gasova sa konstantnim volumenom ostaje odnos između temperature i pritiska konstantan. Taj odnos se može izraziti formulom T kroz P jest jednako konstantno. Prije nego što nastavimo sa Amontonovim zakonom, moramo razjasniti jednu stvar. Uvijek kada se u nauci radi sa temperaturom, mora se koristiti Kelvinova skala, a ne Celzijusova, pošto samo Kelvinova skala posjeduje važeću nulu. Ukoliko je volumen gasa konstanta, onda će kao posljedica povećanja temperature doći do povećanja volumena i obrnuto. To važi prilikom zagrijavanja i hlađenja. Znači, veličine temperatura i pritisak su pri konstantnom volumenu međusobno direktno proporcionalne. Mi možemo ovaj zakon ispitati na par primjera iz svakodnevnog života. Uzmimo primjer sa teglom i poklopcem. U tegli imamo uvijek izvjesni udio gasa, pošto teglu nikad ne možemo potpuno napuniti. Istovremeno je volumen tegli uvijek konstantan, pošto se ne može povećati niti smanjiti. Ukoliko teglu napunimo, na primjer, nekim sosom, taj sos će uvijek biti topao. Nakon zatvaranja tegli dolazi do hlađenja, pri čemu se istovremeno smanji pritisak u tegli. To dovodi do stvaranja supresije ili potlaka u tegli. Tokom supresije se poklopac privlači i tegla se čvrsto zatvori.
Treći gasni zakon je formulisao Gay-Lussac u 17. stoljeću. Joseph Louis Gay-Lussac se bavio odnosom temperature i volumena. Da bi izmjerio temperaturu, koristio je živin termometar, koji je bio kalibriran na dvije temperature. Pošto se već tada smatralo da se tečnost linearno sa temperaturom širi. 0 stepeni Celzijusovih je uzeta kao tačka mržnjenja, a 100 stepena Celzijusovih kao tačka ključanja. Kod njegovih eksperimenata pritisak je bio konstantan. Riječ je znači o izobarnim pokušajima. Za eksperiment je koristio staklenu cijev u kojoj je bio zatvoren vazduh ispod pokretnog zatvarača. Ta cijev i posuda su uronjene u vodenu kupku i posmatrana su dešavanja dok se mijenja temperatura vode. Ta cijev i posuda su bivale uronjene u vodenu kupku i posmatrana su dešavanja. Ukoliko bi zagrio vodu, a time i posudu, tako bi došlo do povećanja volumena gasa u posudi. Zatvarač bi se kretao prema gore. On je isti eksperiment ponavljao sa drugim gasovima, kao što su kisik, azot i vodik, i zaključio je da se ponavljao proces. Gay-Lussac je time pokazao da se volumen gasa pri stalnom pritisku P i količini supstanci N linearno sa temperaturom T mijenja. Vpn je upravo proporcionalno temperaturi, odnosno Vpn kroz T je jednako konstantno. Da bi sada sve ove zakone lakše stvarili, bacimo pogled na naš trokut sa početka videa. U njemu smo unijeli pritisak, volumen i temperaturu. Ukoliko u naš trokut unesemo razlomačku crtu i znak za množenje, dobijamo odjednom sva tri gasna zakona. Pri tome povezujemo uvijek dvije veličine unutar trokuta, dok treća veličina predstavlja konstantu. Počnemo sa gornjim veličinama, pritiskom i volumenom. One su povezane multiplikacijom. To odgovara Boyle-Mariotovom zakonu koji glasi: proizvod pritiska i volumena je konstantan. Treća veličina, u ovom slučaju temperatura, je konstantna veličina. Posmatramo li lijevi par, pritisak i temperaturu, dobijamo Amontonov zakon. Amontonov zakon glasi: količnik pritiska temperature je uvijek konstantan, pri čemu je volumen konstantna veličina. Desni par predstavlja Gay-Lussacov zakon, a on glasi: količnik volumena i temperature je pri konstantnom pritisku uvijek konstantan. Nakon što smo govorili o gasnim zakonima, napravimo još jedan korak i ujedinimo sve gasne zakone u jedan. To je moguće zato što u sva tri zakona se javljaju iste veličine. Zakon koji nastaje se zove idealni gasni zakon. Kada sve gasove spojimo, nastaje formula PV kroz T je jednako konstantno. Ali kako glasi ta konstanta? Da bi odgovorili na to pitanje, moramo jednostavno jednačinu malo preobličiti. Pomnožimo obje strane sa temperaturom. Konstanta je jednaka proizvodu količine supstance i univerzalne gasne konstante R. Količina supstance navodi broj čestica posmatranog gasa. Količina supstance je u sva tri gasna zakona konstantna, jer ne zavisi niti od temperature, niti pritiska, niti volumena. Gasna konstanta je eksperimentalno utvrđena konstanta, ona je promjenjiva i ima vrijednost R približno jednako 8,314 džula mol na -1 Kelvin na -1. Ona predstavlja vezu između temperature i energije nekog gasa. Ali ovaj zakon vrijedi samo teoretski
pod tačno određenim uslovima, jer kao što je u imenu navedeno, idealno znači pod tačno determinisanim prilikama, kojih u realnosti skoro da i nema. Da bi važio idealni gasni zakon, moraju biti ispunjena 3 uslova. Prvi uslov je da se radi o česticama koje su masene tačke koje nisu u stanju da se istežu, to jest da mijenjaju svoj volumen. To znači da čestice same ne posjeduju volumen. To ne odgovara realnosti, jer čestice jesu veoma male, ali opet posjeduju izvjesni volumen. Drugi uslov je da čestice međusobno ne stupaju u bilo kakav vid interakcije. To znači da međusobno ne razmjenjuju energiju. I treći uslov je da tip sudara čestica mora biti elastičan. Ni toga nema u realnosti. Ali idealni gasni zakon opet predstavlja dobar model za opisivanje gasova. Nadam se da vam je ova video mogu pomoći. Ukoliko jeste, ostavite like, subscribe i komentar. Hvala na pažnji i doviđenja.